Akciju Mjesec čistoće i ovoga puta zajedno realiziraju općina Cazin, Komunalno stambeni fond, Javna komunalna preduzeća Vodovod i čistoća, Unsko-sanske šume, mjesne zajednice te udruženja lovaca, ribolovaca i ostali građani koji samostalno organiziraju ekološke akcije. Prioriteti u akciji Mjesec čistoće ove godine su putne komunikacije, a prvenstveno smo dali prioritet izvorištima, vodotocima. U današnjoj akciji Mjesec čistoće, to jest današnji radovi se izvode na lokalitetu Vignjeviće, rezervar samog izvorišta. Tokom ovog mjeseca građani će na računima za usluge javno-komunalnog preduzeća čistoća dobiti obavijesti o rasporedu odvožnje kabastog otpada koje će se vršiti u zadnjoj sedmici aprila. Cilj je olakšati građanima deponovanje velikog otpada, a ujedno prevenirati stvaranje novih divljih deponija u šumama i na ostalim sličnim površinama. U aprilu Mjesec čistoće odvoz smeća se vrši redovno, a u zadnjoj sedmici u ovome mjesecu vršimo odvoz kabastog otpada. Pa ovom prilikom molim naše građane, korisnike komunalnih usluga, da se pridržavaju reda voznog odvoza kabastog otpada, gdje na svojim računima će biti raspored za sami odvoz. Tako da ne bi taj kabasti otpad završio u nekim lokacijama, šumama, gdje onda moraju naši građani i dalje to, naša firma to čisti. Divlja deponija kod izvorišta Vignjeviće od danas je u procesu sanacije. Otpad se odvozi, a radne mašine uređuju okolno zemljište. Akciju zajedno izvode preduzeća čistoća i vodovod i u narednih nekoliko dana trebala bi biti u potpunosti završena.